Takmičenje u simulaciji suđenja pred Evropskim sudom za ljudska prava održano je u okviru Saveta Evrope. 600-člana ekipa Pravnog fakulteta iz Niša plasirala se kao pobednik regionalnog takmičenja u jugoistočnoj Evropi. Naša ekipa u jednom delu takmičenja, dakle kada su imali ulogu države kao subjekta protiv koga je podneta predstavka, bilo je nerešeno, i u onoj drugoj ulozi kada su zastupali predstavku, kolege iz Kopenhagena su bili bolji, tako dakle da je naša ekipa zauzela drugo mesto na tom takmičenju, što je svakako velik uspeh, pogotovo imajući u vidu da se to takmičenje odvija na engleskom jeziku, dakle da je u pitanju takmičenje gde je žiri bio sastavljeno sudija Evropskog suda za ljudska prava, dakle da je to jedan visoki nivo, jedan visoki rang takmičenja. Na ovaj način još jednom se potvrdilo da Pravni fakultet u Nišu obrazuje mlad kadar koji može da se takmiči sa studentima prestižnih evropskih fakulteta. Ova visokoškolska ustanova ima bogatu tradiciju u nadmetanjima ove vrste, kako pred Evropskim sudom za ljudska prava, gde su bili i pobednici, tako i takmičenjima u sprečavanju diskriminacije. Mi smo takmičari iz medijskog prava, gde smo isto ostvarivali vrlo zapažena mesta u evropskim okvirima, a mogu se pohvaliti da smo fakultet sa najvećim brojem tih najprestižnijih nagrada na prostoru bivše Jugoslavije, pa i šire na području jugoistočne Evrope. Ovo je inače bilo četvrto učešće ekipe Pravnog fakulteta iz Niša na takmičenju u Strasburu, a činili su je studenti završnih godina Dušica Lazić, Marija Ranđelović, Pavle Popović, Sanja Milić, Dejana Ristić i Natalija Manojlović. I ovaj tim, kao i prethodnih godina, najviše je pripremao docent dr. Ivan Ilić. Da se trud i tekako isplati, govori i podatak da je jedna od prethodnih takmičarki iz Niša dobila posao upravo u Evropskom sudu za ljudska prava. Ovakvi rezultati jesu i prohodnost ka zapošljavanju i u nekim od nacionalnih sudova u Srbiji, kao i u drugim međunarodnim i naučnim institucijama.